veli, sinko, nemoj mu ubiti, evo ti kravu. Onda ja šim ovako, ja. Počasti, po, zdrav! Vjeruj u gospodina i on će ti pomoći, kroči pravom stazom i uzdaj se u njega, boj ga se i u njemu dočekaj stare dane. Molimo te, da ih obdariš blaženstvo i pridružiš svojim svetima i izabranima, molimo te. Gospodine, usliši nas. Da ih primiš u svjetlo svoga. Hoću tada reći, hoću li izdržati kad se bude mogli. Sam samo čovjek, sjedi se ne, sam samo čovjek.